Zašto je opala podrška građana Srbije evropskim integracijama? Ima li to veze sa odnosom Beograda prema Moskvi ili odnosom Beograda prema Briselu? I kako to da ni posle šest godina ne znamo ko je kompletan idiot odgovoran za rušenje u Sava Mali, pa onda u izborima u Francuskoj, Sloveniji i ostalim centralnim temama. Nema danas dnevne štampe, snalazimo se kako znamo i umemo. E, razgovoram sa Žanom Bulajićom, novinarkom Njuzmak Sadrije. Dobro jutro i dobrodošla u Novi dan. Hvala na pozivu. Dakle, nemamo novine, ali imamo događaje. Dakle, ja je da ih podelimo na ono o čemu se govorilo juče, a da završimo s onim što će biti tema sutra. Pa, hajde, možda o toj podršci evrointegracijama. objavio je Blitz istraživanje Ipsosovo gdje je prvi put, kako kažu, e, zapravo većinska Srbija protiv eurointegracija. E, da li je to posljedica medijskog izveštavanja i stava dominantne te prema, prema Moskvi ili prema Briselu ili se moglo čuti da je to čak naš pregovarački kapital zapravo sad sa Europskom unijom? Pa meni je pre svega zanimljiv trenutak u kome uh vidimo to istraživanje, to je u trenutku kada Evropa, ajde da kažem, pritiska nas da se opredelimo i uvedemo sankcije. Ja sam gledala i pravila poređenje pre godinu dana kada je rađeno slično istraživanje o podršci Evropskoj Uniji, 53% građana je bilo i ovo jeste poprilično velik pad. Sada je 35 100 i znači sada je ispod, ispod polovičovanja, da kažem, manje, manje od već, Tako da, zanimljiv je taj pad, ali mislim da i trenutak u kome se istraživanje dolazi, a kažem dolazi u vreme ovog rusko-ukrajinskog rata, naše, ajde da kažem, pokušaja neutralnosti, koliko god to zvučalo, ovaj, I onda u tom smislu, ne znam, sklona sam da verujem, nisam sigurna da je trenutak u kome to istraživanje dolazi da je nekako dobar, da kažemo da je, da je baš toliki euroskepticizam, da je toliko narastao. Meni se možda čini da je to neki pokušaj, manevarski prostor vlasti. Nijednom istraživanju do kraja ne možete da verujete da je to neki manevarski prostor vlasti da kaže, evo vidite, kod nas opada ta podrška. Opet s druge strane... A, da, li, mi... da, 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 da. I onda da li Brisel uopšte zanime da li opada podrška ili ne? Pa mi već deset godina, ima tu krivice i do nas i do njih naravno, mi već deset godina smo u statusu kandidata. Daleko smo od toga da ispunimo uslove. Mislim da polovinu poglavlja još uvek nismo otvorili i naš put će ako mi nastavimo, ako budemo željeli da nastavimo taj put ka, ka Evropskoj uniji potrajati još sigurno uh, nekoliko godina. Ne znam da li Evropu to zanima. Ona i dalje pokušava da uh, od nas, uh, da nas drži na tom koloseku. Uh, Imaćemo uh, i, i sutra uh, i američke zvaničnike koji će opet pričati o, o tom nastavku Evropskog puta. Mi svakog dana ili svakih nekoliko dana čujemo poruke uh, i pozive da se mi uh, uskladimo sa tom spoljnom i evropskom S poruk politikom. poruke i pozivi, Žana, ili, ili pritisci? Jer zapravo je to bila ključna poruka da mi zbog pritisaka Evropske unije zapravo više nismo zainteresovani za Evropsku uniju, da je otud opala na, na, naša podrška eurointegracijima, pa i sama ona izjeva ministra Vulina, e pa ako nas ovako pritiskaju, to je samo znak da nam nije ni mesto u Evropskoj uniji. Pa mi različite poruke čujemo uh -huh. iz vlade kada je pitanje uopšte taj naš evropski put. Ako slušamo ministra Bulina, nama takva Evropa ne treba. Ako slušamo predsjednika države, a njemu ajde recimo da mu više verujemo nego Vulinu, Ovaj onda smo mi, onda je nama Evropska unija neko strateško opredeljenje. Ako gledamo kako se Evropa ponašala, ona jeste svaki put sugerisala. Nisu to bile neke vrste ucena, ali ajde da kažem i ta neka dva glasanja, protiv Rusije jesu bila neka vrsta praktično nas dovođenja do zida i trenutka da je bitno da se opredelimo i da pokažemo da smo da kažem, na tom istom tragu kao i ostale evropske i balkanske zemlje koje su osudile agresiju neke i uvele sankcije. E, kad smo kod Vuljina, dakle taj njegov intervju u politici, ja ga nisam našla u politici, ali zajedno smo ga našle na portalu Dnevnika, Svaka kriminalna grupa je pretnja za mir i poredak. I kako ti, šta ti je interesantno bilo u tom intervju koji je dao? Pa meni je interesantno što on na većinu pitanja koje se tiču njegovog resora nije odgovorio. Znači mi nemamo odgovor na pitanje kako su policajci pomagali Darku Šariću, s obzirom da su dvojice, jedan od njih je čini mi se uhapšen, a drugi je još u Beksu, otkud policajci da pomažu jednom okorelom narkobosu. Čuli smo ono što već znamo koliko su jaka dva klana, Belivukov i Šarićev. I Čuli smo možda nešto na kraju. Meni se učinilo da je jedina vest možda na kraju toga gdje on kaže ja bih o, o, šta, šta sam sebi zamera. On je rekao da sam sebi zamera što nije donet zakon o policiji. Deluje kao da se oprašta od funkcije ministra, ali možda i ne. A kažem, ta, taj odnos vlasti države u stvari sa kriminalnim grupama je nešto što ne samo u slučaju ova dva klana, nego u mnogim prethodnim slučajima mi nikad nismo do kraja dobili odgovore na pitanja ko je kriminalnim grupama koje se razviju na tom nivou da su zanimljive i međunarodnim organizacijama, ko im je pomogao. One ne mogu da se razviju, nema organizovanih kriminalnih grupa bez pomoći države, bez pomoći državnih struktura. Jeste da nije pitanje za njega kako je u u super obezbeđenom instituciji kao što je specijalni sudarko Šarić uopšte mogao da ima telefone, ali jeste kako je sarađivao s policijom, kako to niko nije otkrio, to jeste pitanje na koje on nije dao odgovor. Ali zanimljivo je to recimo što on sam kaže, svaka kriminalna grupa gleda da da sarađuje sa da nađe u stvari neke neke saradnike u u strukturama vlasti ali on naročito potencira ali da nađe saradnike i u opozicionim redovima pa čak tu nešto navodi i eto Belivuk i Miljković su hteli da prave i neke novine, znam i novinare koji su znači, potpuno na neku drugu vodenicu, nema odgovore na pitanja koje bi on u stvari trebalo da nam pruži, ali daje neke potpuno druge, druge odgovore. I evo, ne imamo odgovora ni na nešto što je da upravo smo na godišnjice rušenja e, u Sava Mali. I e, šta mi, bilo je svedočenje, nije da nije bilo, ali zapravo mi i dalje tumaramo u magli i ništa ne znamo i ostaju iste pitanje. Pa, ostaju ista pitanja. Šest godina posle mi nemamo, imamo tog jednog, jednu osobu koja je odgovarala. To je šef smene Goran Stamenković i on je u stvari za to što nije reagovao. A mi imamo čitav lanac tu institucija koje nisu reagovale od policije da vama u strogom centru grada u danu kada su izbori u noći, kada su izbori kada je obično povećana pripravnost policije da vam neko ruši bagerima, da tu šetaju ljudi s fantomkama, da to ljudi prijavljuju da niko ne reagovali reaguje, to govori da to nije mogla da uradi neka tek tako grupica da se nađe, nego da je tu bila neka podrška vlasti. Opet i ono što smo, ili državnih struktura kako god, i sve te neke reakcije koje smo mi viđali posle vlasti, isto čitaju se između redova. Čita se između redova kada predsjednik kaže da su to kompletni idioti, da je on da, se njega, da je njega neko pitao da bi on upalio bager u sred bela dana i došao. Ali ono što je poraz ovog društva jeste što to institucije nisu ispitale i ovo sama mala je nekako ogledalo društvo u kome mi živimo posljednjih deset godina gdje su institucije zarobljene i gdje one ne služe nama građanima, nego služe jednoj političkoj eliti. Mm -hmm. pa, e, ta elita malo malo pa ode pa obilazi taj Beograd na vodi. Pa deluje nekima kao da, da de, deliš li taj utisak malo te ne kao da su Sinjiša mali i Vučić investitori tamo s obzirom na to koliko puta se pojavljaju i komentarišu koliko je to sve divno i lepo i koliko, je to, koliko su ponosni da je to nacionalnog interesa projekat delo kao zaista kao privatni projekat i mi do kraja ni ne znamo oni koliko smo mm -hmm. mitu novca dali pogotovo koliko je novca tu dao strani investitor i jeste kada oni dođu i hvale se time ovaj deluje kao da je kao da je privatni projekat A šta je zapravo sa to rušenje te noći u Hercegovačku I dakle svakako postoje ja ne znam kako kako bismo pravili sad gradaciju afera i svega što se desilo da li ona da li je to rušenje simbol ili noć kada je počelo ubrzano urušavanje svega, ne samo zgrada u Hercegovačkoj. Kako ti je pa, ona, nekako gledam na to, jeste možda i simbol, zato što nikada nismo do kraja imali istragu i saznali ko, ko je to uradio. Imali smo mi na desetine afera, nije Sava mala jedina, mm -hmm. praktično ne mogu da se setim skoro ni jedne afere, koju smo saznali epilogi gde su krivci uh, odgovarali. Ali jeste počelo to ubrzano uh, rušenje svih tih nekih uh, kažem, demokratskih ne? pravila? Ili... E, ali druga priča kod Francuza. <laughs> dakle, Francuzi i, i, i Slovenci su imali izbore. Koji su ti zanimljiviji? Pa možda francuski, slovenački su mi nekako otišli ispod radara, mm -hmm. mada, mada je... Da, ti si si bavila da. francuskim izborima. I, uh, I hajde da vidimo šta je Francuska pokazala ječerašnjim glasanjem. A Francuska je pokazala da je, rekla bih, nezadovoljna jer 42% je dobila konzervativna desničarka Marine Le Pen, a i sam Emmanuel Macron koji dobija novi petogodišnji mandat je u tom svom prvom obraćanju rekao da ništa neće biti u ovom sljedećem petogodišnjem mandatu koji mu sad sledi u odnosu na prethodni. On je predsjednik koga zovu predsjednikom bogatih i ljudi su poprilično nezadovoljni. Negde sam čitala da su oni jako nezadovoljni tom ekonomskom situacijom i da su rekli da nije, da im je u stvari veliki problem što se on bavio tim nekim svetskim pitanjima, a nije se bavio pitanjima iznutra. Mi smo preko godinu imali te proteste žutih prsluka i mislim da je to bio jedan od velikih alarma za njega gdje su ljudi izašli na ulice prvo zbog cene goriva, a onda su nedeljama, u stvari subotama, vikendima protestovali i ovaj, na kraju su zaustavili tu penzionu reformu koju on dugo najavljivao. Tako da mislim da ovom, u ovom prvom petogodišnjem mandatu je imao dosta tih grešaka na koje su mu ljudi i, i, i izlaskom na ulice ovaj, ukazivali i verujem da će poprilično promeniti, ovaj, promeniti te neke svoje pozicije i Ma to je zanimljivo i sinoć sam vidjela da su bili protesti. protesti tako Aha, kažu da su dve osobe nastradile. Reuters javlja, ali javljaju i naši i naši mediji. Dakle, bit će zanimljivo šta će se, šta će se dalje dešavati. Ali da li je njegova pobjeda olakšanja za Evropsku uniju? E, pa čini se da je jedino Evropska unija odahnula ovaj, tom pobedom u Francuskoj manje više. Ovaj, Pobeda uh, uh, Marine Le Pen bi čini se ozbiljno uzdrmala temelje Evropske unije, bar kakva je ona sada koliko god je ona u krizi, a ovako Makronova pobjeda svima je nekako pao kamen sa srca, jer on je ne, jedan, ajde da kažem, možda od većih lidera odlaskom penzionisanjem Angele Merkel i izlaskom Velike Britanije koji se bavi Evropom. S druge strane, neće biti nebitno i za nas kako će se Makron ponašati kada je u pitanju proširenja Evropske unije, tako da jeste, ajde da kažem, pao kamen sa srca u Evropskoj uniji, vidim evropskim zvaničnicima koji su svi od reda već u prvim satima čestitali mm -hmm. Makronu. Mnogo lakšanje mi je da. E sad, slovenački izbori e, su mi na nivou fenomena interesantni. Dakle, profil čoveka, dakle, ko je gospodin Robert Golob, on se jeste bavio politikom ranije, pa je onda otišao, napravio svoj biznis i evo za čas i došao, napravio stranku, osvojio većinu i kaže evo još ćemo brzo formirati vladu. Mislim, to se spominjem zato što mi ovdje smo imali izbore pre koliko, pre tri nedelje. I još ne znamo rezultate. <laughs> I još ne znamo rezultate. Pa Slovenija je možda jedan fenomen, meni je u stvari bio zanimljiv zato što nova lica nekako brzo pobede. Nije on prvi koji je novo lice, a što ti kažeš, pojavljivao se on sporadično u politici, ulazio i izlazio, nije baš potpuno nov. Mi smo imali slučaj Cerara i, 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 i posle ovog komičara koji nije cerar, nego... Komičar, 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 pomozite. Sjetit ću se. Ovaj, koji je, koji U Sloveniji bili... komičar. Tako je, tako uh -huh. je. Koji su, bili, koji su bili nova lica i pobeđivali su... Nije, Šarec, da. Dobro. Šarec. I Tako da, očigledno, slovenački birači vole da glasaju Aha. za promene. Ono što jeste zanimljivo, ajde da poredim sa francuskom, jeste da je i ovo poraz desnice i on je najavio da će vrlo brzo, neće se čekati kao kod nas, da će vrlo brzo formirati vladu, da će napraviti popriličan zaokret i kada je u pitanju spoljna politika i unutrašnja i da ih čeka dosta posla. Tako da on čini se ne gubi vreme. Ono što je zanimljivo, on jeste i ekolog, antifašista i čovek nekako koji će možda pomiriti biznis i i, i, i politiku, pošto čini mi se da je elektroinženjer. Uh -huh. Ali ovdje imamo opet i to ono što je kaže Janez Janoša, došli su Rusi, u svake izbore se umešaju Rusi, instaliraju neke svoje pokrete, upravo aludirajući da su u rusku umešanost u, u ove izbore. Ali ajde, to ćemo da... Pa mislim da Rusi imaju mnogo više uh -huh. nekih drugih problema nego da se mešaju u slovenočke izbore Tren... trenutno, tako da Trenam. to je veliko pitanje. E, dobro. I ono o čemu ćemo pričati sutra, to je dolazak Karen Donfrid, pomoćnice državnog sekretara. Ona dolazi ovdje u region. I kako ti izgleda ta poseta? Zašto dolazi ona? Da li da nas samo vidi ili da još malo ponovi ono što su senatori prošle nedelje? Rekli da malo pritisne, da tako kaže. Pa ne verujem da iko ovde dolazi samo da nas vidi. Dolazi ona na tu, ajde kažem, turneju po regionu, Biće i u Prištini, i kod nas, i u Albaniji, Crnoj Gori, Bosni i dolazi svima da ih na neki način svim tim državama regiona da pomogne te demokratske procese, da ukaže na, na te probleme. Čini se da kod nas je više tih nekih tačaka o kojima će se razgovarati. Između ostalog, verujem da dolazi i da će to možda biti glavno, glavna tema, svakako naš, naše, naše određenje prema sankcijama Moskvi. Senatori su, kao što si ti rekla, bili prošle nedelje i oni su ponovili da su oni spremni više puta ponovili da su spremni da pomognu Srbiji i u tim reformama, ali i finansijski ukoliko se Srbija odredi kao što su se odredile zemlje Evropske unije. U stvari, kako oni to kažu, uskladi bezbednostnu i spodnu politiku sa politikom Evropske unije. Tako da verujem da će, to jeste još jedna određena vrsta pritiska, ona je neko ko dosta dobro pozne Balkan. Ona je bila na čelu maršalovog plana sedam godina, dolazi sa Gabrielom Eskobarom koji je također također neko ko dobro poznaje ovaj region. Tako da verujem da tu neće biti mnogo mogućnosti da se s njom, da jednostavno ne očekujete nekog ko potpuno ne prati situaciju na Balkanu, da jako dobro zna šta se ovdje dešava i kakva je situacija trenutna i s čim smo mi suočeni. Tako da verujem i to ovo istraživanje koje smo pomenuli ne, na početku je zanimljivo u tom smislu. Eto, baš nekoliko dana u oči nje mi šaljemo poruku da je nikad manja zainteresovanost nas za Evropsku uniju. Biće, biće zanimljivo, ali kažem, ne, ne bi me čudilo da još neko od tih američkih zvaničnika u neko skorije vreme opet dođe u poslu. Ali vidiš, oni dolaze, prilično su jasni u svojim zahtevima. Koliko misliš da prostora, to je vremena, Srbije ima da da svoj jasan odgovor? Dakle, počeli smo od toga kako se s jedne strane priča jedno, s druge strane drugo ali koliko još vremena imamo do jasnog odgovora? Pa ne znam, možda je nama vreme već isteklo, a mi pokušavamo tu da u nekom zaustavnom vremenu nešto ovaj, uhvatimo. Uh, uh, pitanje je koliko će trajati recimo, i kako će izgledati nova vlada. To će isto biti jedan od dobrih signala u kom pravcu idemo. Nisam sigurna da imamo još mnogo vremena, ali uh, čini mi se da još, uh, još uvek ima strpljenja i kod Amerike i u Briselu kada je u pitanju taj naš, taj naš odgovor. Čime se danas baviš u pregledu dane? Uh, upravo posetom američkih zvaničnika. E, dobro, lepo, lepo smo se pripremila. Onda hvala ti mnogo što si ovo uskršnje jutro, drugo uskršnje jutro provela sa nama. Žana Bulajić bila je gošća televizije N1.